Iznad Sprečkog polja na brdu između Gornjih Vukovija i Tojšića nalazi se Atik džamija, sagrađena početkom 17. stoljeća, što govori da je ovaj sakralni objekat star oko 400 godina. Njega su nekada pohodili mještani okolnih sela Tojšića, Gornjih i Donjih Vukovija, Rasna, Kikača, Gornjih i Donjih Rajnaca, Lipovica, pa čak i Gornjih Dubrava. Ona nosi naziv Atik, kao i mnoge džamije u Bosni i Hercegovini. Tu Atiku u prijevodu znači stara, a kada je džamija dobila taj naziv, ne zna se. Do 1980. godine ova džamija je služila svojoj primarnoj namjeni. Te godine već su izgrađene nove džamije u okolnim mjestima, a ovu staru počelo je da nagriza vrijeme. Zidovi su joj oronuli, njena munara bila je skoro u fazi raspadanja. Ova džamija pomenuta je i u knjizi Džamije sa drvenom munarom u Bosni i Hercegovini autorice Međide Bećirbegović, gdje kaže da je 1977. godine u selu Gornje Vukovije postojala Atik džamija, koja je po veličini pripadala srednjim džamijama. I njen prostor za molitvu dimenzija je 8,1 puta 8,4 metara, a ima i prednji mahvil dubine 3,10 metara. Zidovi ove džamije debljine su 15 cm, a ova džamija ima 16 prozora, dimenzija 65 puta 85 cm. Munara ove džamije osmougaonog je oblika, a dio ispod galerije riješen je u zvjezdastom obliku. Allah, Allah, Allah. Dobri mještani odlučili su da sačuvaju ovu staru sakralnu građevinu, koja još uvijek nije pod zaštitom države. 1991. godine formiran je građevinski odbor koji je počeo sa akcijom obnove džamije. Prvo se uradila rekonstrukcija temelja, zatim munare čije su stranice obložene kosim daščicama, što joj daje izuzetnu dekorativnu snagu. A godine 1992. rekonstruisani su zidovi ove džamije, dok je 1997. izvršena rekonstrukcija krova i preuređena njena unutrašnjost. A od 1998. godine u ovoj džamiji održavali su se samo mevludi i određene vjerske svečanosti. 10 godina kasnije, grupa džematlija odlučila je spasiti ovu džamiju po drugi puta. Osnovali su svoj džemat i ova džamija od tada je vraćena svojoj primarnoj namjeni. U njoj se klanjaju svi namazi, održava vjerska pouka i priređuju brojne svečanosti, o čemu će nam nešto više reći muteveli ove džamije Hadži Jusuf Zulić. Ja se zovem Hadži Jusuf Zulić, odavde sam rodom iz Tojšića, ovdje sam već 4. godinu u ovom džematu i vodim ovu džamiju. Čistimo je, obdržavamo dvorište, obdržavamo komplet harem koji je otprilike 10 duluma zemlje. I tako da smo, ima nas otprilike ovdje sad jedno 157 koji smo u džematu i obdržavamo ovu džamiju. Već je 3 godine, četvrta je nastala u maju mjesecu. Sa tiče u radu džemata nema problema nikakvi, mi smo problema ovdje riješili, zato smo se rastali za neozdođavu, da ne bi bilo tuče, da ne bi bilo svađe i mi smo došli ovdje da ovu džamiju održimo, međutim oni nisu htjeli, iako sam ja govorio par puta, ne makar u mjesecu jednu džumu da klanja, ovdje u ovoj džamiji, taj što je dobro ima. Mamija nije dao njih čijenika.
sam svakako da se ova džamija uspostavi u funkciju. Međutim, ljudi su takvi. Ovo što nas ima, ovo je ovdje taka sloga, to je jedna čuda. Održavate neke melude? Melute održavamo svake godine, onda uz Ramazan pravimo dva iftara zajednička ovdje u džamiji. Onda djeca idu u mektebu ovdje, nedeljom. Sad su djeca na raspustu. Ovaj hođa nam održaje sve. Koji imamo ove džamije? Ovo je Elvedin Rizvić. Odakle je? On je rodom iz Kamenca, a ovdje su to već, oni su došli ovdje, doselili tu gdje imaju kuću. Inače, dječko je dobar, završio je dva fakulteta, završio medresu, tako da je, vidi se na njegovom govoru, na njegovom svemu, ko je šta. Čuo sam podatak da je ova džamija bila aktivna do 1980. godine. Ona je bila do 1980. s tim dok su ove gornje Vukovije, dok nisu napravile džamiju doli. Tako da se ona bila ugasla, pa je bilo došao rat, pa se ona ponove posle rata ostrujisala. Ponove se, bilo je bilo prijedloga da se sruši, onda nisu dali pojedini ljudi, oni koji vole džamiju. Nisu je dali srušiti. Sad smo eto mi preuzeli, evo četvrta godina, pa mi vidjet ćemo dok ćemo ovako. Uradili smo dosti, kupili smo ovdje još, imamo zemlje kupljene za vakufske zemlje, 8 duma i 400 kvadrata u Gornjoj džamiji. Iskopali smo bunar, vodu napravili, doveli, vijavde stane napravili, dva WC-a. Sve smo uradili što treba jednu džamiju. Grijanje, klimu, sve smo radili što jednu džamiju. Kiše će umivati Bosnu šaren džulistan i cvjeta će behari u zore rane. Kiše će umivati Bosnu šaren džulistan i cvjeta će behari u zore rane. Džematlije ove prekrasne džamije ponosni su i na svoga imama, Efendiju Rizvića, koji je čuven po svojoj učenosti. بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء ووهبنا له إسحاق داود وسليمان وأيوب
Thank you.
Izuzetnu vrijednost predstavljaju stari nišani oko džamije, od kojih su neki zasigurno stari koliko i sama džamija. Većina ovih nišana bogato je ukrašena kako kaligrafski, tako i raznim motivima i reljefnim okrasima. Samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo ja. Samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo ja. Samo kako na rad novoosnovanog džemata gledaju mještani Tojšića, reći će nam mujezin ove džamije, Ferid Barčić. Od čega smo počeli, kako smo počeli, da smo mi ovdje došli, ne daj Bože da nije bilo ovdje, tada bi bilo tu možda i tu čado u tom džematu i šta je vam sašta. Međutim, ovaj ovdje kad se bio tu, mi smo odvojili se, otišli, mi nismo nikad otišli se u džemata posle. Mi smo otišli da ne bi pravili gužu, da ne bi neznanja došlo do fizičkih obračuna. Došli smo ovdje, kad smo došli, nama smo stupili u akciju, imamo dobre džematije, dobre saradnike, lijepe ljude koji nam hoće pomagati, koji su pomagali. Uradili smo džamiju, grijanje, klimu, bodu, sve što je mogu uraditi, ali što je trebalo jednom objektu, uradili smo. I dobili smo dobrog efendije, imam dvoje prethodne dobra efendije, sad smo dobili čovjeka sa fakultetom. Borit ćemo se da to uspadimo nekako, da to uđe sve u program kakav treba, pometili se sve to. Pokušavat ćemo sve načine, ako ne mogu da ovaj čim ovdje im bio, da smo to vratili u sustvu. Džemat i vodimo svog efendiju, ne. Dobro, hvala. I su nam ljudi, svi džemastlije, nema šta da kažem, od djeteta do čovjeka, do žene, do mladinca, uglavnom ima dosta mladinaca, pogotovo pekom dolazi. Efendi nam dobro obladine, to objašnjaje neke stvari, pa tako doma da shvata. Da ima puno naroda koji sad dolazi, bar na Gabriele, Bajrama, pa da u Ramazanom stvari, pa onda, eto. Uglavnom, nismo se što je uvodio, žao nam i danas, i mi smo danas džematlije te džamije, i volimo, i počeli smo, i gradili smo, jer je najteže bilo. Međutim, tako je se to ispalo, da se dalje ne širi, ne priča, došli smo ovdje, Bog hvala, ni niko ostao ozlijeđen, ni niko napravo se neki deva, ne znam, Bukovica i ovo, glavno, sve. Stara džamija je obnovljena, yes. Njen rad za... Jes, njen rad je obnovljen, mi smo što god je se mogu uraditi, trebalo, mi smo uradili, obnovili, počeli u njoj da klanjamo, evo, snimio se, vidio se, sve što je moglo se uraditi, uradilo je se, sve pribozima na ovo što je ovdje. Sve pozitivno, sve dobro. Sad za sad jest, pa borit ćemo što da se ne iskvari. Thank you.
Ostavljaj zikru la, la, la.
si kruna stvaranja i čudo si rađanja. Nek ti bude zadnji dan. Vjetar njiže grane hrastova koji rastu pored džamije i lagano idu prema nebu, ostavljamo obilje bogatstva koje nikada neće moći biti zabilježeno ni riječima ni kamerom. Otkriće ga svako onaj ko navrati do ove džamije. Po svemu tome govore svjedoci ovih i prošlih vremena koji su utkani u džamiju i njeno okruženje. Samo a...